veče, poštovani gledaoci. Počinje žurnal, slušamo vijesti dana. Vrhovni državni tužilac odgovarao na pitanja u Skupštini. Marković poslanicima poručio da ne pričaju istim jezikom. Iz DPS-a ponavljaju da je tužilaštvo politički instrumentalizovano. Ministri Radulović i Vesić otvorili zajedničku pograničnu željezničku stanicu u Bijelom polju. Milatović imenovao 5 ambasadora. Juniorska vaterpolo reprezentacija protiv Srbije u polufinalu svjetskog prvenstva. Sutra sunčano i tropski toplo. Skupština je nastavila rad. Poslanici su raspravljali o radu Tužilačkog savjeta i Državnog tužilaštva, kao i o godišnjem izvještaju o radu Sudskog savjeta i ukupnom stanju u sudstvu za 2023. Vladajuća većina je pohvalila izvještaje, ali smatraju da stanje u sudstvu i tužilaštvu nije zadovoljavajuće. Sa druge strane, opozicija je kritikovala tužilaštvo, ističući da postupa selektivno. Izvještaj o radu Tužilačkog savjeta i Državnog tužilaštva za prošlu godinu poslanicima je predstavio glavni specijalni tužilac Milorad Marković. Tokom prošle godine bilo je 30.000 predmeta, od kojih je 20.000 riješeno, dok je 99% optužnica potvrđeno. Fokus je, ističe Marković, bio na krivičnim djelima visoke korupcije. Također je sprovedeno 10 postupaka disciplinske, utvrđivanje disciplinske odgovornosti, i moram naglasiti da u ukupnom broju ovih tužilaca koje sam pomenuo, 3 tužioca su privremeno udaljeni sa vršenja tužilačke funkcije. Jedan od njih je i specijalni tužilac koji je udaljen privremeno do okončanja krivičnog postupka. Predstavljajući izvještaj o radu Sudskog savjeta i ukupnom stanju u sudstvu, predsjednik savjeta Radoje Korać kaže da je porastao broj predmeta u svim sudovima, što, kako ističe, ukazuje na rast pravne aktivnosti u zemlji, i dodaje da je najveći procenat nerješenih predmeta imao apelacioni sud. Na današnji dan u Crnoj Gori ima 250 sudija i 22 predsjednika suda, ukupno 272. Nedostaje 54 sudije. 3 predsjednika, ukupno 57 sudija. Nemamo predsjednika Vrhovnog suda, Višeg suda za prekršaje i Osnovnog suda na Žabljaku. Vladajuća većina je pohvalila izvještaj, ali smatraju da stanje u sudstvu i tužilaštvu nije zadovoljavajuće. Nespore da sudije i tužioci nemaju adekvatne uslove za rad, kao ni zarade. A kao najveći problem ističu to što u prethodnom periodu pravosuđe nije bilo nezavisno i služilo je, kako kažu, za obračun sa političkim neistomišljenicima. Imali smo državu u kojoj je sve funkcionisalo na način da ide u korist vladajućoj partiji i šefu režima. I da je možda vaš najveći uspjeh to što ste uspjeli da se oslobodite od hipoteke ružne prošlosti. S druge strane, od opozicije kritike na stanje u pravosuđu posebno su kritikovali tužilaštvo koje prema njihovim riječima selektivno postupa. Smatraju da su brojni slučajevi stavljeni pod tepih, te da tužilaštvo ne postupa po prijavama. Nećemo pristati na to da tužilaštvo bude batina u rukama parlamentarne većine za obračun sa Demokratskom partijom socijalista. Svačija odgovornost, uključujući i odgovornost postupajućih tužilaca, podliježe kontroli i parlamentarnom nadzoru. Nacionalni interesi Crne Gore su da se ova zemlja oslobodi kandži organizovanog kriminala i korupcije i da pokuša da kroz zakonska rješenja, a to je antimafija zakon na kome ste i vi radili, ja vam čestitam, bez obzira što je ova parlamentarna većina drugčije orijentisana ili je značajnim dijelom drugčije orijentisana, da se omogući da ono što su ljudi ilegalno stekli, da se vrati državi Crnoj Gori. Za poslanika Demokratske narodne partije Milana Kneževića nema razlike između, kako kaže, djelovanja sadašnjeg tužilaštva i nekadašnjeg ponašanja i djelovanja Milivoja Katnića i Ivice Stankovića. Posebno se osvrnuo na slučaj Državni udar, za koji je 12. jula zakazano izricanje presude. Gospodin Marković i gospodin Ović su u bilo kom trenutku mogli da odustanu od optužnice. Ne da nisu odustali, nego su je zastupali bolje nego Katnić i Čađenović i ja,
smatram da sam bio u pravu kada sam im dao uslovnu podršku za izbor, kada smo dali uslovnu podršku za izbor gospodina Markovića za VDT. Marković je poručio da tužilaštvo ne postupa selektivno, te da sve rade u skladu sa zakonom i kapacitetima sa kojima raspolažu, a poslanicima je poručio da u svakom trenutku mogu da preispitaju njegov rad. Na sjednici je bilo riječi i obilježavanju dana sjećanja na genocid u Srebrenici. Potpredsjednica parlamenta Zdenka Popović je kazala da će delegacija Skupštine na čijem čelu će biti ona otići u Srebrenicu 11. jula i pozvala kolege iz ostalih poslaničkih klubova da delegiraju predstavnike. Danas se u Skupštini desio ne samo parlamentarni, nego i institucionalni skandal, istakao je iz Demokratske partije socijalista Jevto Eraković. On se osvrnuo na izjavu Milana Kneževića, upućenu VDT-u Miloradu Markoviću, a koja se tiče Markovićevog sastanka u vladi sa liderima većine te sa premijerom Spajićem. Eraković kaže da je jasno da se izbor VDT-a desio upravo u vladi. Tamo je biran kandidat je očigledno morao da odgovara na pitanja predstavnika, odnosno lidera parlamentarne većine, a da je u Skupštini bio samo formalizovan izbor. Dakle, ovo je još jedan dokaz tvrdnji koje je Demokratska partija socijalista ponavljala mjesecima unazad, da u stvari na dijelu u Crnoj Gori imamo politički instrumentalizovanog vrhovnog državnog tužioca koji obavlja posao za parlamentarnu većinu u ovom trenutku u Crnoj Gori i sad je potpuno jasno zbog čega u tužilaštvu nema ni jednog krivičnog dijela koje je procesuirano poslije 2020. godine. Kolege iz našeg jutarnjeg programa razgovarali su o turističkoj strategiji i da li možemo parirati svjetskim destinacijama. Naši sagovornici saglasni su bili u ocjeni da je potrebno pažljivo organizovati kapacitete i mogućnosti kako bi turistima ponuda bila kompletna, a time i atraktivna. Crna Gora kao turistička destinacija, za razliku od Albanije i Hrvatske, nije najbolje povezana sa emitivnim turističkim tržištima i jedan od osnovnih razloga zbog kojeg Albanija itekako i ulaže u turizam je zbog vrhunske aviopovezanosti. Aerodrom Tirana na dnevnom nivou opsluži preko 140 letova, što je 9 puta više u odnosu na naša dva aerodroma. Crnu Goru kao turističku destinaciju, čak i da kažemo obližne destinacije kao što je Velika Britanija, kada pričamo o zapadnom tržištu, još uvijek nisu dovoljno otkrili i Crna Gora kao takva jeste jedan predmet njihovog interesovanja i u perspektivi će sigurno biti izbor, ali kako se ono kaže, prve stvari raditi prvo, pa u tom smislu Crnu Goru kao turističku destinaciju prvo odlično povezati sa takvim tržištima, omogućiti ljudima da što jednostavnije i što jeftinije dođu do Crne Gore. Stav sagovornika je da naša zemlja može parirati svjetskim destinacijama, ali moramo više pažnje usmjeriti na kapacitete i organizaciju. Sportski turizam i sport su naslonjeni jedno na drugo, poručuje direktor sportskih objekata, a Crnoj Gori nedostaju hoteli sa velikim kapacitetima. Crna Gora ima malih hotela, ali za neko veliko takmičenje, ovo što ste me vi pitali, za neko veliko takmičenje potreban je jedan veliki hotel u kome može da smjesti 500, 600 ili 700 ljudi, da budu svi u jednom hotelu, da je lakše organizovati prevoz do borilišta, do dvorana, do arena. Sa takvim problemom suočavali su se i ranije, objašnjava Vučković, i strahuje da će isto tako biti i naredne godine za kada je zakazano evropsko prvenstvo za seniore u judou u Podgorici. Vidio sam da recimo rukometašice koje kubure sa novcem, da li će se klub ugasiti ili neće se klub ugasiti, oni su pripremno organizovali van Crne Gore. Mene to nikad nije bilo jasno zašto neko ide van Kolašina, van Žabljaka, van tih naših destinacija, van Ulcinja, svojevremeno na Velikoj plaži su svi naši sportisti spremali i iz tih destinacija, kada je bilo puno manje dobrih hotela i puno manje uslova, kakvih imamo danas, postizali su vrhunske rezultate. Ministarstvo kulture i medija se trudi da podrži sve inicijative kroz razne programe, ali oni ne mogu da utiču na programe koje rade lokalne uprave, odnosno sekretarijati za kulturu. Iz ovog resora najavljuju uskoro i konkurs za zaštitu kulturnih dobara. Evo recimo za ovu godinu je 30% viši iznos za sve projekte. Sad smo upravo završili konkurs za stvaralaštvo, gdje ima negdje
se pojavilo, tu su manifestacije razne. Znači, imamo posebno sektor za razvoj sjevera i tu također finansiramo, sufinansiramo projekte. Ako su baš od velikog značaja, onda tu negdje idemo sa 70% ulaganja. 94% turističkih dolazaka baziraju se na jugu zemlje, dok se svega 6% generiše u centralnom dijelu i na sjeveru. Zdravstveni turizam u regionu je vrlo interesantan za globalno tržište, zato što su cijene tih usluga mnogo jeftinije. A svi pričamo, kada pričamo o Crnoj Gori, o razvoju turizma, o sjeveru kao našem nebrušenom dijamantu koji definitivno ima najveći potencijal, pa skoro u svakom smislu, i u prirodnom, i u kulturološkom, i u gastro smislu, to je dio i kulturnog turizma, gastroturizam. Tako da, evo, današnja tema, kada se postavili ovaj teme, bio i zdravstveni turizam koji u Crnoj Gori nekad bio na mnogo višem nivou nego što jeste danas. Treba poboljšati turističku ponudu, kvalitet i cijene, poručuju naši sagovornici. Crna Gora obilo je naučnim i historijskim znamenitostima, pa bi trebali pažnju više tome da posvetimo, kao i da učimo na primjerima zemalja regiona. Ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović i ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Republike Srbije Goran Vesić otvorili su zajedničku pograničnu željezničku stanicu u Bijelom Polju. Radeći zajedno na ovakvim projektima, doprinosimo međusobnom razvoju i povezanosti ekonomija i boljoj povezanosti sa zemljama Evropske unije, poručeno je na otvaranju. Otvaranjem zajedničke stanice skratit će se vrijeme zadržavanja, ali i procedure na graničnom prelazu između Crne Gore i Srbije, te omogućiti nesmetan protok ljudi i robe, kao i povećanje stepena korišćenja transportnih sredstava, poručio je sa svečanog otvaranja ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović. U cilju sve da imamo što efikasniji granični prelaz, da se troši mnogo manje vremena na našim graničnim prelazima, da se što bolje povezamo sa našim susjednim državama, u ovom slučaju naravno sa Srbijom. Ovo je samo još jedan dokaz da je ova vlada apsolutno stoji iza željezničkog sektora. Imali smo bilateralni sastanak ja i kolega Vesić, jako konstruktivan. Pričali smo o nekoliko tema, prevashodno smo pričali o državnim putevima i nekim modalitetima kako možemo da nastavimo izgradnju autoputa Bar Boljare. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Republike Srbije, Goran Vesić, kazao je da su integrirani granični prelazi zajednički prioritet. On se osvrnuo i na izgradnju autoputa koji će također imati zajednički granični prelaz. Naš prioritet je da sagradimo autoput prema Crnoj Gori. Razmišljamo o različitim modalitetima zajedno sa Crnom Gorom, jer i ovdje ostaje nekih 50 km koji treba da se završe. Da li nastupimo zajedno i kako možemo da uradimo to. Znači, to je prioritet nama i sećam se što je mom kolegi Raduloviću također prioritet. Kako bismo završili autoput, jer taj autoput će značiti bolji život za sve ljude, bit će bolje povezani, znači razvoj privrede i sve ono drugo što donose dobre saobraćajnice. Razgovaralo se i o unapređenju pruge Beograd-Bar, ali i o infrastrukturnoj povezanosti Crne Gore i Srbije. Izgradnja zajedničke železničke stanice dio je regionalne saradnje u okviru berlinskog procesa. Direktor stalnog sekretarijata Transportne zajednice Jugoistočne Evrope Matej Zakonjšek rekao je da neadekvatne transportne mreže i nedostatak koordinacije ozbiljno ograničavaju povezanost građana u regionu sa Evropskom unijom. Rešenje ovih pitanja zahteva je ulaganje u infrastrukturu, ali i bolju suradnju suseda. Ova stanica u Bijelom Polju već je postala sjajan primer za ceo region. Pod jednim krovom nadležne službe će sarađivati i voz neće morati da staje dva puta kao do sada. Projekat zajedničke železničke stanice finansiran je sredstvima Evropske unije. Ovaj rekonstruisani objekat postaće savremena željeznička infrastruktura na jednom mjestu za jeftinije, brže i jednostavnije granične prelaze. Zajednički granični prelaz u Bijelom Polju pripada željezničkoj interkonekciji TEN-T Core Route 4 i ne samo da će poboljšati veze između dvije zemlje i njihovih naroda, već će postaći ekonomske aktivnosti i trgovinu preko granice. Ministar Radulović poručio je da kroz istovremeno ulaganje u železničku infrastrukturu i bolju povezanost juga i sjevera Crne Gore, realizacijom ovog projekta stvaraju se preduslovi za kvalitetan razvoj cjelokupne privrede, jer olakšane procedure na graničnim prelazima dovode do skraćenja vremena putovanja, ali i povećanja tranzita robe ka Luci Bar.
Predsjednik države Jakov Milatović potpisao je danas ukaze za postavljanje 5 izvanrednih i opunomoćenih ambasadora Crne Gore. Dragan Tufekđić imenovan je za ambasadora u Sloveniji, Zoran Miljanić za ambasadora u Sjevernoj Makedoniji, Branko Bulatović za ambasadora u Kini, Čedomir Fuštić za ambasadora u Mađarskoj, a Đorđe Radulović imenovan je za stalnog predstavnika Crne Gore pri Organizaciji za evropsku bezbjednost i saradnju i specijalizovanim organizacijama Ujedinjenih nacija. Ministarstvo rada i socijalnog staranja saopštilo je da će povodom 13. jula neradni dani biti 13. jul, nedjelja 14. jul i ponedjeljak 15. jul. Podsjećaju da se na osnovu zakona o državnim i drugim praznicima Dan državnosti praznuje 13. i 14. jula. Kako je drugi praznični dan nedjelja, neradni dan je i ponedjeljak. Čućemo i ostale vijesti. Dvojica pripadnika Kavačkog klana, navodno zaduženih za egzekucije Škaljaraca, uhapšeni su na području opštine Piran u Sloveniji. Prema informacijama jednog slovenačkog portala, riječ je o Dđ i SB, koji se sumnjiča da su u januaru 2023. u Ljubljani likvidirali jednu osobu te mnoge druge pripadnike njima suprotstavljenog Škaljarskog klana. Treći uhapšeni, prenosi slovenački mediji, vjerovatno je njihov pomagač na području Slovenije. Više državno tužilaštvo u Podgorici podiglo je optužnicu protiv 76-godišnjeg MV zbog krivičnog dijela nedozvoljene polne radnje izvršeno na štetu djeteta. Službenici Danilovgradske policije 29. maja ove godine uhapsili su MV. Tada je iz policije saopšteno da je maloljetna osoba prijavila Danilovgradskoj policiji da je seksualno uznemiravala jedna osoba. Unija slobodnih sindikata predložit će da se uveća koeficijent složenosti koji je važan za obračun naknada za regres, topli obrok, ali i za jubilarne nagrade, dnevnice, jednokratne pomoći. Zamjenica generalnog sekretara Ivana Mihajlović Radiju Crne Gore je kazala da očekuje da će se dijalog sa socijalnim partnerima otvoriti na jesen, a do kraja godine i finalizovati pregovori, te konačno uvećati te nadoknade koje su od 2010. godine iste. Svi servisi i poreske uprave biće od sutra u punoj funkciji, saopšteno je iz te institucije. Kako su naveli, prekid u radu sistema vezan za redovno održavanje i poboljšanje cjelokupnog sistema je otklonjen, a za sve obaveze vezane za predaju prijava, odnosno izvještaja koje nisu mogla biti izvršene u zakonski predviđenom roku, poreska uprava pomjera rok za predaju. Dodali su da će se prijava PDV-a za obračunski period jun 2024. predata od 15. do 21. jula smatrati blagovremeno predatom prijavom. Predsjednica Skupštine glavnog grada Jelena Borovinić-Bojović danas je sa ministarkom rada i socijalnog staranja Naidom Nišić i predstavnicima UNICEF-a održala sastanak povodom inicijative ministarstva da Podgorica dobije centar za hraniteljstvo. Borovinić-Bojović je kazala da centri za socijalni rad nemaju dovoljno kapaciteta da se posvete svim problemima, te da je u cilju postizanja efektivnih rješenja neophodno uspostaviti modele saradnje između lokalnih samouprava, vlade i UNICEF-a, koji će garantovati konkretne rezultate na polju prevencije, institucionalizacije i socijalne zaštite djece. Do kraja žurnala i ove priče. Pljevljane zaboravljaju Predraga Leovca, herojstvo urezano u srce rodnog grada. Glavni grad neće dozvoliti gašenje ženskog rukometnog kluba Budućnost. Opština Pljevlje i Kulturni centar Predrag Peđa Leovac 28. juna na Vidovdan organizovali su otkrivanje spomenika heroju sa Košara Predragu Peđi Leovcu uz prisustvo velikog broja građana Pljevalja i visokih gostiju iz Crne Gore i regiona. Leovac, koji je život izgubio u bici na Košarama 1999. godine sa albanskim teroristima, ostao je upamćen kao jedan od najvećih junaka. Peđa Leovac, besmrtni heroj, vitez metohijskih međa. U borbi na Košarama 14. aprila 1999. godine, u 23. godini života, herojski je poginuo oficir Vojske Jugoslavije, potporučnik Predrag Peđa Leovac.
Kod graničnog kamena C4 život je dao za otadžbinu i time istinski dokazao da gorostasi ljudskosti, morala i viteštva postoje. Po završetku Vojne akademije poslat je na službu u Đakovici kada su počeli nemiri i sukobi na Kosovu i Metohiji. Samim njegovim životom i odnosom prema ljudima, Peđi nije bio problem da se brzo istakne, kaže predsjednik opštine Pljevlja Dario Vraneš. Biva ranjavan na Kosovu i Metohiji 27. oktobra 1998. godine. Metak mu je prošao kroz glavu, odnosno kroz vilicu i prebačen je na VMA na liječenje. Posle svega nekoliko dana od operacije on je samoinicijativno tražio da bude pušten kući na liječenje i što je ovako već i u ovoj priči specifično, kako je rekao, ne želi da zauzima u bolnici mjesto drugima. U vremenu kada su mnogi izbjegavali da idu na ratište, Peđa je insistirao da se neoporavljen vrati na Kosovo i Metohiju. Nakon napada na Košare od strane albanskih terorista, Peđa je ostavio svoje mlade vojnike u pozadini, rekavši da ne želi da ih vodi u smrt i otišao je na zadatak sa 30 iskusnih rezervista. Tri dana bez vode i hrane je vodio borbu, nakon čega je smrtno pogođen snajperom. Pa Peđa Leovac je prevazišao karakter lokalnog patriote. On je heroj srpskog naroda, celokupnog srpskog naroda od Australije do Amerike. Peđa Leovac je primjer heroja srpskog naroda u nivou Sinđelića, u nivou Miloša Obilića. Osim srpskog, i ostali narodi koji žive u Pljevljima podržali su izgradnju spomenika. Kod njih je želja za tim oduvijek i postojala, ističe Vraneš. Naši ljudi iz inostranstva, iz Amerike, su odmah došli kada sam stupio na funkciju poslije nekoliko dana i zainteresovali se i mi smo krenuli u zajednički rad. Lokalna uprava, naravno centar kulturni Peđa Leovac, kome je između ostalog i rođeni brat Pavle Leovac, Peđin brat, i donatori, i eto, zajedničkim snagama i zajedničkom voljom, željom sagradili smo spomenik. Spomenik je u najekskluzivnijem dijelu grada, u samom gradskom parku u Pljevljima. Nakon otkrivanja spomenika, Mile Leovac u ime svog sina primio je crkveni orden Bijelog anđela prvog reda. Ime Predraga Leovca nosi ulica u kojoj je živio, te karaula na granici sa Bosnom i Hercegovinom. Otkrivanju spomenika prisustvovali su brojni zvaničnici, među njima i premijer Srbije Miloš Vučević i ministar sigurnosti BiH Nenad Nešić. Premijer Mađarske Viktor Orban sastao se danas u Pekingu sa predsjednikom Kine Xi Jinpingom. Mađarska veoma cijeni mirovnu inicijativu Kine u vezi sa sukobom u Ukrajini, istakao je Orban u obraćanju medijima nakon nenajavljene posjete. On je dodao da je za Mađarsku od velike važnosti što se Kina zalaže da u svijetu bude mir, a ne rat. Kineski predsjednik Xi Jinping istakao je u razgovoru da je trenutni fokus da se situacija u Ukrajini što je više moguće smiri i da međunarodna zajednica stvori uslove i podršku za nastavak direktnog dijaloga između Ukrajine i Rusije. Slijede i ostale vijesti iz svijeta. Francuski predsjednik Emmanuel Macron zatražio je od Gabriela Attala da još neko vrijeme ostane premijer nakon parlamentarnih izbora u kojima su pretrpjeli poraz. Kako je saopšteno iz Macronovog kabineta, ovaj zahtjev došao je da bi se sačuvala stabilnost zemlje. Attal je juče kazao da će podnijeti ostavku na mjesto premijera, budući da je Macronova stranka osvojila drugo mjesto poslije ljevičarskog Novog popularnog fronta. Nijedan od tri glavna bloka nije osvojio većinu u jučerašnjem drugom krugu vanrednih parlamentarnih izbora u Francuskoj. Demonstranti u Tel Avivu blokirali su autoputeve na dan kada se navršava 9 mjeseci rata uz zahtjeve za raspisivanje novih izbora i sklapanje sporazuma za puštanje talaca iz pojasa Gaze. Hamas čeka odgovor Izraela na svoj predlog za prekid vatre. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu poručio je da sporazum o prekidu vatre mora da omogući Tel Avivu da nastavi borbu dok ne postigne svoje ratne ciljeve. A ministar odbrane Yoav Gallant kazao je da primirje u Gazi neće zaustaviti borbu protiv Hezbolaha.
Indijski premijer Narendra Modi doputovao je danas u dvodnevnu posjetu Moskvi, prvu od kako je počeo rusko-ukrajinski sukob. Modi će noćas i večerati sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, nakon čega će uslijediti razgovori. Rusija ima jake veze sa Indijom, budući da su Kina i Indija postale ključni kupci ruske nafte nakon sankcije koje su uvele Sjedinjene Države i njihovi saveznici. Juniorska vaterpolo reprezentacija Crne Gore igraće večeras u ponoć protiv Srbije polufinalnu utakmicu svjetskog prvenstva u Buenos Airesu. Tim Miodraga Mirovića je u četvrtfinalu savladao Hrvatsku 14-9, dok je Srbija bila bolja od Španije 17-16. Mlade Ajkule su u grupnoj fazi već odmjerile snage sa Srbijom i tada je rival bio uspješniji nakon boljeg izvođenja peteraca. Selektor vaterpolo reprezentacije Crne Gore Vladimir Gojković odredio je tim koji će nastupiti na olimpijskim igrama u Parizu. Na spisku su golmani Tešanović i Lazović, te igrači Đuro i Vasilije Radović, Mršić, Perković, Vujović, Mačić, Popadić, Vidović, Đuđić, Spajić i Matković. Ajkule će na olimpijskom turniru u Parizu igrati u grupi A, u kojoj su Hrvatska, Italija, Grčka, Sjedinjene Američke Države i Rumunija. Četiri najbolje ekipe iz dvije grupe plasirat će se u četvrtfinale. Olimpijske igre održavaju se od 26. jula do 11. avgusta. Glavni grad neće dozvoliti gašenje ženskog rukometnog kluba Budućnost. To je poručio zamjenik gradonačelnice Podgorice Luka Rakčević. Budućnost je došla u tešku finansijsku situaciju iznenadnim izlaskom Bemaksa iz kluba. Rakčević kaže da će opština uraditi sve što je u njenoj moći da Budućnost preživi najteži trenutak u novijoj istoriji. Plan je da se klub vrati u većinsko vlasništvo glavnog grada, što bi obezbijedilo i stabilnost i nesmetano funkcionisanje. Poznati su posljednji učesnici košarkaškog turnira na olimpijskim igrama. Brazil je iznenadio Letoniju i sa ubjedljivih 94-69 izborio plasman u Pariz. Grčka je pobijedila Hrvatsku 80-69 na krilima Janisa Adetokumba. Na olimpijske igre će i Španija, koja je bila bolja od Bahama, kao i Porto Riko. Prvi put poslije 20 godina eliminisali su Litvaniju. Porto Riko će u grupu sa Sjedinjenim Američkim Državama koji stižu u Pariz u najjače mogućem sastavu. Popularni Dream Team priprema se u Las Vegasu. Olimpijski košarkaški turnir biće spektakularan. Uspjehu na igrama u Parizu nada se nekoliko vrhunskih reprezentacija poput Francuske, Kanade, Australije i Srbije, ali svi su složni u ocjeni da su Sjedinjene Američke Države apsolutni favorit za zlato. Steve Kerr, selektor nacionalnog tima, u pohode na najsjajnije odličije vodi 12 NBA zvijezda koji se na kampu u Las Vegasu uigravaju i spremaju za FIBA pravila. Utakmice pod okriljem FIBA traju 48 minuta manje u odnosu na NBA. Mečevi su fizički zahtjevniji. U NBA ligi igrači imaju više vremena da uđu u ritam. U FIBA-inim utakmicama to nije slučaj. Generalno je manje posjeda. Jedan od aduta Dream Teama biće Steph Curry, po mnogima najbolji šuter u istoriji košarke. Osjećam se spremnije nego ikad. Sa klubom nisam igrao play-off, samim tim imao sam 2 mjeseca na raspolaganju da se spremim. Realno sagledavajući situaciju, mislim da mi je ovo posljednje veliko takmičenje u dresu sa državnim grbom. Nadam se da ćemo ponovo osvojiti zlatnu medalju. Iza Antonija Edwardsa je sjajna NBA sezona. Član Minnesota je jedan od najmlađih u Dream Teamu, ali očekuje se da će imati bitnu ulogu. Kada se utakmice budu lomile, kod koga će biti lopte? Mislim, kod Kevina Duranta. To bi bilo najbolje za nas. Sjedinjene Američke Države će na olimpijskim igrama u Parizu igrati u grupi sa Srbijom, Porto Rikom i Južnim Sudanom. Utorak oblačno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom biće u sjeverozapadnim i centralnim predjelima Evrope. Na jugu i istoku kontinenta biće sunčano i veoma toplo. Najhladnije na sjeveru Skandinavije, a najtoplije na istoku Mediterana. Na Balkanskom poluostrvu utorak sunčano i veoma toplo.
poslje podne u planinskim predjelima i na zapadu razvoj oblačnosti i rijeđa pojava pljuskova sa grmljavinom. U Crnoj Gori sunčano i veoma toplo. Na jugu tropske temperature, a poslje podne u planinskim predjelima umjeren razvoj oblačnosti. Duvaće slab vjetar promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura od 16 do 26 stepeni, maksimalna od 27 do 37 stepeni. U glavnom gradu sunčano i tropski toplo, temperatura do 34 stepena. Pratili ste žurnal. A otvaranje tajnih dosijeja jedan je od preduslova za ulazak u Evropsku uniju. Inicijativa za takav zakon je pokrenuta, a javnost očekuje puno i sa velikom pažnjom prati razvoj situacije. Upravo o ovoj temi razgovaraju kolege u jutarnjem programu, a gosti u studiju biće inicijator zakona Nikola Angelovski, bivši glavni inspektor Crnogorske službe državne bezbjednosti Miško Ćalasan i potomak golootočke žrtve Milovan Marković. Ostanite uz prvu, želimo vam ugodan ostatak večeri. Thank you.